možete li komentirati, jučer gospodin Šeks iznio poprilično ozbiljne tvrdnje da postoje nekakva saznanja da bi se predsjednici u kampanji moglo podmetati, da bi moglo izaći nekakav kompromitirajući materijal? Ne znam što je Šeks podmeće, to pitajte njega. Da li je to prema vašem mišljenju možda nekakva najava nastavka obračuna unutar HDZ-a, onog desnije krila i manje desnoga, bivših njezinih savjetnika? Vjerojatno to zna gospodin Šeks.